potpuno zasluženo, jer rezultat sam po sebi govori, ali treba reći da su Petrovčani pre utakmice bili optimisti. Pa možda su oni bili optimisti, ali se vidi na terenu ko je bolji danas bio. 7-1, veoma lako. Pa bolja ekipa. Da li to znači da se jedinstvo polako vraća? Ovo finale je dobar signal. Pa posle 5 godina evo jedinstvo osvaja sad kup. Tokom utakmice nijednog trenutka niste dozvolili da gosti razmišljaju o nečemu bolje? Nismo, odmah smo otvorili utakmicu na vreme u prvih 10 minuta i to je to. Kup grada, ovo je Svetkovina, učestvuje ekipe sa ovog prostora i veoma interesantno, vi ste 3 dobili, ovo je 4. utakmica. Pa... Kako raspoloženje? Pretpostavljam da se osjećate lepo dok igrate ovaj kup. Da, da, jeste, znači osjećaj je ekstra. Dobro, i pretpostavljam da će ovo značiti dovoljnu snagu da pokušate... Da, da, dalje u prvenstvu, da jurimo prvo mesto i Nišku zonu. Čestite. Hvala puno.